Oštećenje sluha je toliko često jer veliki broj gena učestvuje u formiranju struktura sluha i govora. Rekla je doktorka Jovana Ječmenica sa ORL službe Instituta za majku i dete na Međunarodnom simpozijumu o kohlearnom implantu i udruženim smetnjama, koji je 5. decembra organizovala škola za decu sa oštećenim sluhom Nagluve Stefan Dečanski iz Beograda. Defektolog-surdolog Gordana Marinkov je na simpozijumu govorila o muzičkim stimulacijama. Muzičke stimulacije primenjujemo od 2002. godine po ugledu na verbotonalni metod koji se primenjuje u Suvak poliklinici, koji već decenijama primenjuje muzičke stimulacije i koji imaju jako dobro iskustvo u razvoju i u rehabilitaciji dece sa oštećenim sluhom, znači i sa govornim poremećajima, oštećenim sluhom i dece koji imaju kohlearni implant. Suština muzičke stimulacije jeste da poboljša znači, prozodijske karakteristike govora, da poboljša artikulaciju govora, da dovede do što optimalnijeg govora koji bi što više ličio na jedan normalno razvijen govor. Jel? Tu se primenjuju razni postupci, a ti postupci su svrstani u obliku oblasti koje obrađujemo, a to su motorika, zatim ritam, zatim slušanje i mnogi drugi. I to su postupci koje ne možemo posmatrati izolovano jedne od drugih, koji se međusobno prepliću, zatim obrađujemo takođe i dinamiku i fonetiku. Znači, to su postupci koji se međusobno prepliću, nadopunjuju i u međusobnoj su interakciji, da tako kažem. Profesor Svetlana Slavnić sa Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju FASPER je predstavila istraživanje o uticaju govorne percepcije na sposobnost komunikacije odraslih gluvih nakon kohlearne implantacije. Oko 94% slučajeva se izjasnilo da posle ugradnje kohlearnog implanta čuje bolje kada razgovara u dvoje. Međutim, koliko god da posle ugradnje kohlearnog implanta imaju dobru čujnost, ispitanici i dalje čitaju sa usana. Selena Todorović sa Instituta za eksperimentalnu fonetiku i patologiju govora rekla je da je pojava kohlearnog implanta doprinela kvalitetnijem razvoju govorne percepcije kod dece sa oštećenim sluhom. Psiholog Olga Borovica iz KBC Zvezdara je ukazala da se nekad mislilo da kohlearni implant ne može da pomogne deci sa težim oštećenjem sluha i udruženim smetnjama u razvoju. Sada se smatra da kohlearni implant može da unapredi kvalitet života, rekla je ona. Ona je prikazala istraživanje Helen Armstrong iz 2012. godine, koji je u stvari presek svih istraživanja od 2000. do 2012. godine u Americi i Evropi. Šest studija pokazuje pozitivne promene u kvalitetu života kod dece sa kohlearnim implantom. 15 studija pokazuje napredak u odnosu na slušni aparat, dok 9 studija pokazuje nizak napredak. Da veliki broj dece posle implantacije i dalje koristi gest kao dominantan način komunikacije, pokazuje 13 studija, navela je Borovica.